Na vanrednoj sjednici Skupštine Brčkog distrikta usvojena je odluka o privremenom finansiranju do kraja godine, čime je izbjegnut finansijski kolaps ove lokalne zajednice. Privremeno finansiranje je posljedica sudske presude o stavljanju van snage budžeta za 2015. godinu, koji je usvojen na nestatutaran način, a prema apelaciji opozicione grupe poslanika na čelu sa HSS-om. Nakon objavljivanja presude Apelacionog suda u Brčkom o prestanku važenja budžeta distrikta, izmjenama zakona o budžetu na vanrednom zasjedanju Skupštine obezbijeđeno je donošenje odluke o privremenom finansiranju, čime je izbjegnut finansijski kolaps. Sve je zakonito, no niko od budžetskih korisnika, tvrde u vladi i skupštinskoj većini, neće biti oštećen za korišćenje odobrenih sredstava. U presudi kojom je osporen prethodni budžet je i rečeno kada stupa na snagu ta presuda, odnosno kada se taj prethodni budžet stavlja van snage, što apsolutno znači da je do tada bio na snazi i evo već dan nakon toga mi imamo ovo rješenje koje istina nije najbolje, ali je moguće i obezbijedit će, kažem, funkcionisanje minimuma funkcija ove vlasti koji će zadovoljiti potrebe stanovnika Brčkog. U opoziciji je jedinstvena ocjena. Odluka o privremenom finansiranju je nastavak kršenja zakona i statuta i zahtjev pravobranilaštvu da uradi ono za što je, naglasili su, pozvano i nadležno. Danas sam izrekao zahtjev kao zastupnik da pravobranilaštvo konačno shodno svojim ovlaštenjima i ovlaštenjima datim iz statuta da postupi i da pokrene radnja, a to se vjerovatno odnosi na utvrđivanje krivične odgovornosti. Ja ne bih ulazio i prejudicirao to, ali na pravobranilaštvo je da postupi u skladu sa odredbama statuta. Nove rasprave o poništenom budžetu nije bilo iz istih razloga, jer statut zbog zaštite vitalnog nacionalnog interesa traži prisustvo najmanje 3 poslanika svakog od 3 naroda, a 2 poslanika HSS-a su opravdano odsutna navodno zbog bolesti. Ne može zastupnik ne doći nikako na svoje radno mjesto i zato dobivati izvjesno obeštećenje, nego se mora pojaviti jedan puta. Ili će ozdraviti ili će umrijeti, ali nešto od tog dvoga će biti jer ne mogu trajno biti bolesni. Poslanici HSS-a su izrazili spremnost da se bez uslovljavanja vrate u sastav većine koju su napustili prije više od godinu dana. Za srpske i bošnjačke stranke u vlasti to nije sporno, dok predsjednik HDZ-a, aktuelni gradonačelnik, nije jutros prihvatio ponudu na sastanku prije početka vanrednog zasjedanja Skupštine. Ja sam izgubio povjerenje u svoje prijatelje iz HSS-a, to sam im jutros rekao i treba mi vremena da ga vratim. Jer prošle godine kada su napustili skupštinsku većinu, nisu sa mnom prozborili ni jedno slovo. Nemam ništa protiv i da se ta i bilo koja druga stranka uključi u rad većine, a ako nema uslova onda je to apsolutno moguće i ja ne vidim šta je smetnja izuzev ove opravdane spriječenosti da se učestvuje u vlasti. Privremeno finansiranje je labavi most za duboku rijeku podjela i krize aktuelne vlasti u Brčkom, koja za usvajanje 2 budžeta, aktuelnog i već projektovanog za narednu godinu, nema puno vremena, a još manje